Dinar je prema evru zadržao istu vrijednost kao prije mjesec dana, na godišnjem nivou jači je za 0,2%, a od početka godine je nepromijenjen. Indikativni kurs dinara prema dolaru je u petak bio jači za 0,3% i iznosi 108,58 za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji za 1,5% nego prije mjesec dana, na godišnjem nivou je jači za 2,3%, a u odnosu na početak godine jači je za 1,4%. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 22. maj. Najviše dinara za prodat euro nuđeno je u Addiko banci 116,11, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u banci Intesa 114,35. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Addiko banka 118,45 dinara za euro, dok je Eurobank direktna bila najnepovoljnija 120,21 dinar za euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 116, dok je prodavan za 118 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u banci Intesa 102,96, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Eurobank direktna 106,21 dinar za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo izdvojiti u Addiko banci 113,80, dok je najmanje dinara uzimala banka Poštanska štedionica 110,55 dinara za dolar. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Addiko banci 114,65, dok je najpovoljnija za prodaju bila Eurobank direktna 118,27 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo izdvojiti u banci Intesa 126,72, dok je banka Poštanska štedionica za 3 dinara i 62 pare bila povoljnija 123,10 dinara za franak.